Iza mene nalazi se jedno od 33 redovna glasačka mjesta ovdje na području opštine Bratunac. Pravo glasa u ovoj opštini ima 19.300 upisanih glasača, od čega 18.300 glasa upravo na redovnom glasačkom mjestu. U trci za načelnika opštine Bratunac su tri kandidata, 17 političkih subjekata juriša na 25 odborničkih pozicija u Skupštini opštine Bratunac. Prvi da glasaju izašli su tradicionalno najstariji stanovnici Bratunca. Pa kao penzioner, da ne stojim poslije u rednom, da stojim na nogama, poravno sam ranije. Tako svaki godine radim, svaki put radim, mislim, kad je izbori. Poravno sam zbog ćerke iz Valjeva došla da glasa, pošto je naš građanin Bratunca. Što red nalaže, mislim da bi većina građana, odnosno svi po mogućnosti, trebali da dođu da svoju građansku dužnost izvrši. Iz opštinske izborne komisije i biračkih odbora ističu da građani mogu dobiti informacije u kancelariji OIK-a. Pa mogu to provjeriti na tri načina. Najjednostavniji način je na sajtu izborne komisije postoji mogućnost da se ubacaju podaci, ima i prezime i matični broj i dobit će sigurno tačnu informaciju na kom biračkom mjestu glasaju. Druga mogućnost je da odu u opštinu gdje je lokalna izborna komisija, tamo ima isto mogućnost da se izvrši provjera. I treća mogućnost je na najbližem biračkom mjestu da im se to provjeri. Osim redovnih glasača, 845 birača prijavljeno je za glasanje putem pošte, 11 u odsustvu i 96 lično.